Ruske hiperzvučne rakete Kinjal korenite su izmenile tok rata u Ukrajini zato što u raketnim protivvazdušnim jedinicama ukrajinske vojske, ali i vojske Sjedinjenih Američkih Država, ne postoji sredstvo koje može da ih obori. Za sada nemamo mogućnosti da se odupremo ovom oružju, priznao je predstavnik komande Ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva Juri Ignat. O tome kakav je strah zahvatio ukrajinski sistem vazduhoplovnog osmatranja i javljanja, svedoči podatak da kada god se u vazdušnom prostoru pojavi modifikovana verzija lovca presretača MiG-31K, koja je u stanju da nosi ove rakete, širom Ukrajine se automatski oglašavaju uzbune za vazdušnu opasnost. Tokom prošle godine Sjedinjene Američke Države su uložile značajne napore da unaprede ukrajinsku protivvazduhoplovnu odbranu, snabdevajući Kijev najmodernijim raketnim sistemima. Međutim, svi ovi napori nisu urodili plodom kada je reč o kinžalima. Čak i američki predsjednik Joe Biden u jednom momentu potvrdio da je hiperzvučnu raketu Kinjal gotovo nemoguće zaustaviti. Kijev je iskoristio posljednji raketni napad kao izgovor da još jednom od Vašingtona zatraži lovačke avione, međutim postavlja se pitanje kako ovi avioni mogu pomoći ako je nemoguće bilo čime zaustaviti Kinjal. Samo mogu da budu uništeni i to ako ih ovaj sistem locira još na aerodromskoj pisti.